Srbiji su neophodne zakonodavne promjene prije održavanja sljedećih izbora, ističe se u izvještaju ODIHR-a kojim se analizira izbori održani u decembru prošle godine. U izvještaju se navodi da je zakone potrebno izmijeniti uz konsultacije zasnovane na širokom političkom konsenzusu. Podsjeća se da su promatrači primijetili proceduralne nedosljednosti na izborni dan i ističe daljnja potreba za njihovom odgovarajućom obukom. Primijećeni su i, kako se navodi, slučajevi ozbiljnih nepravilnosti, uključujući kupovinu glasova i naknadno ubacivanje glasačkih listića u kutije. Dodaje se da su mjere za osiguravanje tajnosti glasanja bile nedovoljne, što je u suprotnosti s prethodnim preporukama ODIHR-a. Još detalja iz Beograda donosi Jelena Glušac. Izveštaj koji će zvanično biti objavljen u sredu dolazi nakon što je Evropski parlament početkom mjeseca izglasao rezoluciju kojom se traži međunarodna istraga o navodnim nepravilnostima tokom izbora održanih 17. decembra u Srbiji, kao i suspenzija evropskih fondova ukoliko se dokaže da su vlasti u Srbiji bile direktno umešane u prevaru birača. Sve je počelo sa izveštajima domaćih ali i međunarodnih posmatrača, kao i navodima opozicije okupljene oko koalicije Srbija protiv nasilja, da je na izborima došlo do malverzacija sa biračkim spiskom, kao i da su organizovane migracije birača, što je u Beogradu, prema navodima CRTE, direktno dovelo do prekrajanja izborne volje građana. Zbog toga opozicija sve ovo vreme traži poništavanje izbora na svim nivoima, zbog toga sada odbija da ode na konsultacije kod predsjednika Srbije u vezi sa formiranjem nove vlade. Ovo izveštaj ODIHR-a sada sumira zapravo na jednom mjestu sve ono što smo vidjeli, na što je ukazivano u Srbiji, a onda i u Evropskom parlamentu, da su posmatrači primetili brojne nepravilnosti, da je bilo neprimerenog uticaja na birače, da je bilo neregularnosti sa glasačkim listićima. Celokupna kampanja, navodi se, celokupnom kampanjom dominirao je predsjednik Srbije koji inače nije bio kandidat ni za jednu funkciju. Svi koji su u izborima učestvovali nisu bili ravnomerno raspoređeni u medijima, a regulatorno telo koje o tome treba da brine na to nije reagovalo. Treba reći da OEB svih prethodnih godina ukazivao na različite manjkavosti i neregularnosti izbornog procesa u Srbiji, isto kao što to već godinama čini i CESID. Međutim, svaki naredni izbori bili bi održani uz njihovu konstataciju da nisu ispunjene preporuke koje su dali, s jedne strane, dok bi vlast u Srbiji tvrdila suprotno, tako i sada imamo situaciju da vlast, uprkos svemu ovome što možemo da čujemo, tvrdi da su izbori održani 17. decembra 2023. bili najčistiji do sada.